da joj pjevamo, pa i da se sjetimo svih onih koji su je u egzilu iz tuđine branili, a i pjevali joj. Bješe ta... U Ameriku, i kad Amerikanci kažu Amerikanci svih boja i nacija, to može, jel tako? Može, naravno, i u Crnoj Gori. Zato, uvažene Crnogorki i Crnogorci, svih značajno poljuljale naše istorijsko, naše kulturno, kulturološko. Istorija, istorija, istorija.